Slavu grada Svetog Petra Dabrobosanskog grad istočno Sarajevo dočekuje sa veoma dobrim rezultatima rada gradske uprave. O uspješnosti i stabilnosti funkcionisanja uprave grada istočnog Sarajeva najbolje svjedoče sjednice gradske skupštine na kojima se sve značajne odluke, bez obzira na političku orijentaciju odbornika, donose jednoglasno. Jedna od takvih odluka je jednoglasno donesena odluka o kreditnom zaduženju grada za realizaciju projekata na području svih šest gradskih opština. Mislim da smo u nekom prethodnom periodu nastojali da i tu svoju zakonsku obavezu koordinisanja aktivnosti između naših opština provedemo na dobar način u smislu da pomažemo svih šest opština na jednak način. I čini mi se da smo posebno ovom odlukom o kreditnom zaduženju u tome uspjeli, s obzirom da otprilike 20 projekata će se realizovati na području cijelog grada, odnosno svim našim opštinama, i da će svaka od njih imati određenih koristi, pogotovo kada je riječ o izgradnji infrastrukture. Gradska uprava istočnog Sarajeva u periodu između dvije slave učestvovala je i u organizaciji renomiranih sportskih događaja. EJOF-a, najznačajnijeg događaja nakon zimske olimpijade 1984. godine u Sarajevu, i biciklističke trke kroz Srbiju, koja je prvi put startovala iz Republike Srpske, odnosno iz istočnog Sarajeva. Zaista su događaji koji su iz istočnog Sarajeva poslali jednu lijepu sliku. I drago nam je da smo, pogotovo na ona manifestacija zatvaranja EOF-a, je pokazala da možemo organizati velike sportske i druge događaje, i nadam se da je ovo samo uvertira u neke organizacije nekih još većih sportskih događaja. Mnogo je primjera uspješnog funkcionisanja uprave grada istočnog Sarajeva u svim životnim sferama, počev od gradskog prevoza do obaveza prema srednjim školama na području grada. Kad je riječ o gradskom prevozu, odnosno javnom saobraćaju, grad je u proteklom periodu utrošio preko 300.000 konvertibilnih maraka. I u okviru toga jedan dio sredstava smo potrošili za takozvani gradski pametni prevoz. Također naše obaveze prema srednjim školama, naravno sve u skladu sa našim dogovorom udruženih opština, provodimo na vrijeme. Skoro 500.000 konvertibilnih maraka smo potrošili za pokriće materijalnih troškova i drugih troškova koje četiri naše srednje škole imaju. Kao značajan rezultat rada gradske uprave istočnog Sarajeva treba istaći i izgradnju vatrogasnog doma na području istočne Ilidže. I mislim da smo dobro uradili i da smo zajedno sa opštinom istočne Ilidže, sa načelnikom Božovićem, napravili dobar aranžman u smislu da opština da lokaciju, da se mi pobrinemo za ovaj investicijski dio u smislu obezbeđenja financija, koje smo dijelom obezbijedili iz budžeta grada istočnog Sarajeva, dijelom iz sredstava koje dodjeljuje Vatrogasni savez Republike Srpske. Rukovodstvo grada istočnog Sarajeva na najbolji mogući način je ispunilo sve obaveze i kada je riječ o turističkoj promociji grada. I to je evidentno da imamo dobru saradnju i sa Olimpijskim centrom, odnosno sa drugim turističkim organizacijama. Pojavljamo se na svim važnijim sajmovima gdje predstavljamo turističke proizvode sa našeg grada. Naravno, tu ima i neke stvari s kojima se ne slažemo, a to jeste formiranje turističke organizacije na Palama, s obzirom da smatramo da je naša gradska turistička organizacija, grad istočno Sarajevo Jahorina, na najbolji mogući način obavila promociju kako Pala, Jahorine, tako i drugih turističkih destinacija. Nadam se da će te stvari vremenom doći na mjesto i da će turistička organizacija nastaviti svoj posao kako smo to predvidjeli.
Rukovodstvo grada Istočnog Sarajeva vodi računa i o boračkoj populaciji. Izmirena su sva sredstva predviđena budžetom za te namjene. Isplaćene su i stipendije studentima, naveo je predsjednik Skupštine grada Istočnog Sarajeva Miroslav Lučić. Dodao je da gradska uprava Istočnog Sarajeva dobro sarađuje i sa nevladinim sektorom, sportskim klubovima, sa institucijama, organizacijama i pojedincima iz oblasti kulture. I u narednom periodu, zaključio je Lučić, gradska uprava Istočnog Sarajeva radit će i ispunjavati sve svoje obaveze na zadovoljstvo građana Istočnog Sarajeva.